Za 16 prijavljenih odjeljenja škole Kur'ana Časnok već drugi put organiziran je turnir u malom fudbalu. Učešće su uzeli učenici uzrasta od 5. do 8. razreda. Cilj tog turnira i tih sportskih susreta da se naša djeca iz cijelog Sandžaka da te okupe, izbliže, da se bolje upoznaju i da shvate da oni moraju biti kao jedna porodica i da ih veže uzvišena Allahov Đelešanu vjera, uzvišena Allahov Đelešanu plemenita riječ, a to je Kur'an i Kerim. Tako da jedno dijete iz Petnice i ono iz Sjenice i ono iz Tutina i iz Novog Pazara je moglo danas se zajedno družiti, igrati, natjecati u fudbalu. Poznato je da ova škola ima puno vannastavnih aktivnosti, a organizirani turnir je samo jedan dio. Ovo je za nas kao upravu i za sve naše profesore i učenike veoma bitan trenutak gdje škola Kur'ana Časnog organizuje vannastavne aktivnosti raznog karaktera, tako danas ako Bog da inšala imamo ovaj ovdje turnir u malom fudbalu, dok ćemo sljedeće nedelje imati turnir u odbojci koji će se održati u Prijepolju, na tom turniru će također učestvovati djevojke od 5. do 8. razreda, odnosno djevojčice od 5. do 8. razreda. Prva tri mjesta nagrađena su odgovarajućim nagradama. Treće mjesto pripalo je odjeljenju iz Delimeđa, drugo mjesto osvojilo je novopazarsko odjeljenje iz Jošanice, dok su prvo mjesto osvojili učenici ove škole iz Petnice. Škola broji 24 odjeljenja, 20 u Sandžaku i 4 u dijaspori, a direktor ove ustanove najavio je otvaranje i odjeljenja u novopazarskom naselju Mur. Uskoro otvaramo i još jedno odjeljenje škole Kur'ana u Muru, a zatim će biti ako bude otvaranje još nekih odjeljenja. Škola Kur'ana se i infrastrukturom širi. Tom prilikom direktor je pozvao roditelje da upišu svoju djecu u ovu školu gdje će pored vjerskog obrazovanja steći ispravan odgoj koji škola između ostalog ima za cilj.